Vlada Republike Srpske je angažovala pravni tim koji razmatra odluku arbitražnog suda iz Vašingtona kako bi pokušala osporiti presudu kojom mora slovenačkoj firmi Viadukt isplatiti 90 miliona maraka. Nejasno je i ako ne bude nove arbitraže, ko će platiti ovaj iznos. Po mojoj ocjeni, ja nisam pravnik, evo mi smo angažovali određene eksperte da to procijenu, da vide šta se tu dešavalo i tako dalje. Po mojoj procjeni to ne bi trebalo snositi budžet, nego bi trebala snositi Elektroprivreda. Premijer Radovan Višković kaže kako su na naplatu došli potezi Vlade Republike Srpske iz 2006. kada je za jedan dan dodijeljeno više od 200 koncesija, među kojima je sporna Viaduktova. Poručuje da će neko morati snositi odgovornost za nastalu štetu. Budite sigurni, to vam govori predsjednik Vlade, da kad dobijemo pravna mišljenja, da ćemo pokrenuti odgovornost svi oni koji su učestvovali od dodjele koncesije pa sve do raskida koncesijnih ugovora. Odgovornost traže i Socijalističke partije Srpske, u kojoj ističu da je Viadukt iz Portoroža fiktivna firma sa 0 zaposlenih koja 3 godine nema prihoda, kojoj su blokirani svi računi i koja se vještački održava u životu kako bi se realizovala presuda, odnosno kako bi se nekom isplatilo 100 miliona maraka. Tašna mašna firma je registrovana ne samo jedna, već 20 na poštanskom sandučetu. U poštanskom sanduče mi, građani Republike Srpske, svi zajedno plaćamo 100 miliona konvertibilnih maraka. Prema mišljenju ekonomskog analitičara Zorana Pavlovića, vlasti u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini bi trebali izvući pouku iz slučaja Viadukt i ne dozvoliti da se i u buduće dešavaju ovakvi propusti za koje po pravilu niko ne odgovara. Pod hitno se kaže mora uraditi revizija svih do sada dodijeljenih koncesija. Definitivno mora postojati neka ekipa eksperata koja će ići koncesiju po koncesiju i ustanoviti šta je stvarno stanje danas, da bi na osnovu toga mogla biti napravljena preporuka da vi to ne možete da rešite, regulišete, uradite, dobijete i tome slično, i onda vam predlažemo da vi sami odustanete od koncesije jer je ne možete realizovati. Inače, sa Slovencima je u toku još jedan arbitražni spor čiji je ishod krajnje neizvjestan, a koji je mnogo ozbiljniji i veći od ovog sa Viaduktom. Radi se o tužbi Elektrogospodarstva Slovenije protiv Bosne i Hercegovine, kojom se traži nadoknada u iznosu od 1.360 milijuna maraka za prijeratna ulaganja u rudnik i termoelektranu Ugljevik i električnu energiju koja nije isporučena od 1991. godine.